U COVID ambulanti prethodnog dana na pregled sa simptomima sličnim koronavirusu došlo je 248 osoba. U toku prepodneva u ambulanti je testirano 120 lica i urađeno je 6 seroloških testova. Juče je na analizu u Veterinarski specijalistički institut poslato 100 testova. Od rezultata koje smo dobili od prethodnog dana, znači 100 koje smo poslali, stiglo je da je 60 pozitivno, 40 negativni. Mi smo takođe u toku jučerašnjeg dana dobili i rezultate za ostale iz laboratorije kliničkog centra Vatreno oko. Dakle, stiglo je 43 rezultate, 41 pozitivno i 2 negativno. Ja se stvarno izvinjavam svim našim sugrađanima koji su zvali uporno i interesovali se za svoje rezultate. Mi nismo mogli da im damo informaciju. Znači, juče sve što je stiglo u toku dana, mi smo ih obavestili. Dakle, to su rezultati koji su stigli od 4. jula. U opštoj bolnici Šabac sa srednje teškom kliničkom slikom nalazi se 220 ljudi. U ovom trenutku od tih 220 imamo 25 lica koja nisu s teritorije grada Šapca. To su lica koja su iz Loznice i okoline. Ostalo je Šabac i okolina. Imamo jednu smrt po izveštaju opšte bolnice u Šapcu, jedan smrtni slučaj. I imamo 5 lica koja su na respiratoru. Ja u ovom trenutku nemam podatak koliko je Šapčana u Beogradu i koliko je njih odveženo u Beogradu, u beogradske bolnice, ako im treba nekakva, kako bih rekao, ozbiljnija pomoć, ali očekujem da u toku dana i do kraja, do sutra, do sledeće konferencije za medije dobijemo i te informacije iz opšte bolnice. Apeluje se na hronične bolesnike da redovno uzimaju svoju terapiju, kao i da se stariji građani ne izlažu suncu, jer se na pregled u COVID ambulantu javljaju i Šapčani koji su povišenu telesnu temperaturu dobili zbog sunčanice.